Денеска се одржува самитот на ЦЕФ, голем глобален меѓународен самит во регионот под покровителство на Словенија или Словенија е носител на целата оваа акција уште од 2001 година. Денеска Скопје и Македонија се домаќини. Гостин во вестите на телевизија Алфа е министерот за финансии на Црна Гора. Добро вечер, добро дојдовте во вестите на телевизија Алфа. Dobro večer i zadovoljstvo da po prvi put govorim za makedonsku televiziju i veliki pozdrav vašim građanima i želim svako dobro i zaista na startu da iskažem veliko zadovoljstvo što se nalazim u Skoplju. Ме интересира ваше размислување или ваше гледиште и како министер за финансии, но и како експерт за целокупната глобална криза, која што полека завршува по потпишувањето на договорот помеѓу Иран и САД. To je definitivno jedan izazov koji male zavisne ekonomije, gdje mogu reći ujedno i vaša i naša, ne žele da se ovo dogodi ikada. Posebno je veliki izazov kad se to dogodi u mandatu, u ovom slučaju vaše uvažene ministarke, a takođe i mene ispred Crne Gore. I samim tim ne postoje neograničeni mehanizmi gdje vi možete reagovati u određenom trenutku, zaštititi standard građana, zaštititi i anulirati pojavu inflacije, a samim tim obezbijediti dugoročno, dakle, da država i ekonomija sama, kako Makedonije, tako i Crne Gore, ne osjeti posledice. Како вие во Црна Гора се справивте со оваа криза? Колку црногорскиот народ ја осети на своја кожа ценовната инфлација и колку цените на нафтата реално успеавте да ги задржите и да не влијае многу на инфлацијата? Mogu reći da je Crna Gora nekako uspjela da izbalansira taj odnos inflacije i odnosno rast ili ne rast cijena nafte. Imali smo nekoliko reakcija kroz samu odluku gdje naše zakonsko rješenje kada govorimo o akciznoj politici je dozvolila da možemo da preuzmemo iz budžeta određeni iznos posljedica koje su se desile na međunarodnom tržištu i da na taj način aboliramo taj prvi udar na budžet građana Crne Gore. U međuvremenu i u prethodnom periodu Crna Gora je radila na jačanju zarada samih kada govorimo i u privatnom i u javnom sektoru i to je bila jedna sveukupna reforma koja je na taj način obezbijedila bolji standard građana u prethodnom periodu, a sada ova pojava koja se dogodila nije imala značajnijeg efekta na same troškove kada govorimo uključujući inflaciju, jer smo uspjeli na neki način da i trgovački lanci ne odreaguju na taj način, jer smo upravo abolirali kroz samu odluku anuliranje i preuzeli taj trošak iz budžeta. I ono što je izazov i Makedoniji i Crnoj Gori u budućem periodu jeste strukturno riješiti određenu problematiku kroz samu produktivnost i jačanje industrija koje su glavni prihodni elementi naših ekonomija u Crnoj Gori, to svakako turizam. Сигурно ја пратите ситуацијата на Балканот, но и во Македонија. Што сметате? Колку успеа Македонија успешно да се справи со сите овие предизвици кои што стоја пред низ? Ono što zaista sa jednom profesionalnom sigurnošću mogu reći, a iz svog ličnog iskustva i saradnje Ministarstva financija Crne Gore i Ministarstva financija Makedonije, da zaista imate izuzetnu ministarku financija i ta odlučnost koju dijelimo ka svim izazovima gdje se u ovom trenutku nalazi Crna Gora i Makedonija, to je definitivno i naš predpristupni put ka Evropskoj uniji, gdje je Crna Gora u ovom trenutku evidentno sljedeća članica Evropske unije sa negdje zatvorenih 16 poglavlja i zaista do kraja godine imamo obavezu zatvoriti sva poglavlja, a Makedonija je također neko ko u samim pregovorima kada zajedno dijelimo ambijent sa Evropskom komisijom je zaista dosta uradila i ono što je ključno jeste politička volja i odlučnost
kako i našeg i vašeg parlamenta kroz samu podršku, izmjenu i usklađivanje nacionalnog zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije, da bi onda zaista reforme kasnije mogle da dožive implementaciju, a i benefit sami građani da osjete. Ono što vjerujem da Makedonija zaista ima taj integritet i da ćete vrlo uspješno u narednim godinama vrlo se približiti i postati također i vi članica Evropske unije, to vam želim zaista onako od sveg srca. I ono u što sam ubijeđen jeste, i ponovit ću, da odlučnost vaše ministarke financija i ono kako se ja i ona zajedno borimo kada smo na međunarodnoj sceni, zaista mogu da negdje ohrabrim i građane Makedonije da smo negdje svi zajedno skupa na pravom putu. Vi благодарам mnogo na vaše gostovanje. Hvala vama na interesovanju za ovim intervjuem i veliki pozdrav i želim otvoren poziv u Crnu Goru. Ide ljetna turistička sezona, također građani Crne Gore definitivno Makedoniju vide kao također mjesto za odmor. Hvala vam najljepša. Почитувани, тоа беше се од овде, од местото на одржување на овој меѓународен форум. Сега продолжуваме со останатите информации доколку има време.